Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine objavilo je novi pravilnik za podršku razvoju ruralnog turizma. Prema tom pravilniku, pravo na korišćenje podsticaja u skladu sa zakonom kojim se uređuju podsticaji u poljoprivredi i ruralnom razvoju i pravilnikom o podsticajima za unapređenje ekonomskih aktivnosti na selu, kroz podršku nepoljoprivrednim aktivnostima imaju fizičko lice, odnosno nosilac registrovanog komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, preduzetnik i pravno lice. Podsticaje obuhvataju podršku programima koji se odnose na unapređenje ruralne ekonomije za investicije koje se sprovode sa ciljem unapređenja kvaliteta života u ruralnim područjima. To se odnosi prvenstveno na programe za podršku investicijama za izgradnju, dogradnju, adaptaciju, investicione i tekuće održavanje u cilju privođenja nameni kao i nabavke opreme, a radi pružanja ugostiteljskih usluga u ugostiteljskim objektima u domaćoj radinosti ili seoskom turističkom domaćinstvu u smislu zakona kojim se uređuje turizam. Ovi podsticaji obuhvataju izgradnju novih objekata, autentični seoski objekti, radove investicionog i tekućeg održavanja postojećih, autentičnih seoskih objekata uz očuvanje narodnog graditeljstva i tradicionalne arhitekture, a radi pružanja ugostiteljskih usluga u poslovima domaće radinosti ili seoskom turističkom domaćinstvu. Također obuhvataju i dogradnju i adaptaciju kupatila, saune, kuhinje i uvođenje sistema centralnog grejanja, a radi pružanja ugostiteljskih usluga u ugostiteljskim objektima u domaćoj radinosti ili seoskom turističkom domaćinstvu. Radove investicionog održavanja u cilju privođenja nameni autentičnih objekata na selu, vodenica, valjarica, objekata za izvlačenje vlakana, odnosno sukna i vetrenjača. Podsticaji mogu da se koriste za program za podršku investicije za nabavku opreme i alata za obavljanje poslova koji se smatraju starim i umetničkim zanatima. Maksimalni iznos podsticaja po korisniku za investicije je 1.200.000 dinara. Podsticaji se utvrđuju u minimalnom iznosu od 30% ukupne vrednosti pojedine prihvatljive investicije. Za područje sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi podsticaji za mere ruralnog razvoja utvrđuje se u minimalnom iznosu od 45% ukupne vrednosti pojedine prihvatljive investicije. Podnosilac prijave može podneti samo jednu prijavu za korišćenje podsticaja u kalendarskoj godini, koje se može podneti za jednu ili više prihvatljivih investicija iz pravilnika, navodi se u saopštenju Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine.